Izvolite. Ukupni profit u sferi izdavanja osnovnoškolskih i srednjoškolskih udžbenika je više od 50 miliona evra. 90 miliona. Evo, to zna Ratko bolje od mene. Žarko. 90 miliona evra. Šta je Zavod za udžbenike radio s tim parama? Bilo je tamo pametnih, časnih ljudi. Oni su to ulagali u štampanje kapitalnih sabranih dela najvećih srpskih umova. Od Nikole Tesle, Jovana Cvijića, pa ne mogu sve, Aleksandra Belića, da i tako dalje. Dakle, tamo je išao profit. A sad profit ide u privatne džepove i u velikom procentu se iznosi iz Srbije. Imamo danas u novinama neki privatnik kod koga su naručili 15 udžbenika, još nije stigao da ih štampa, pa se ispostavilo da nema ni jednog zaposlenog, pa se on sad pravda da su zaposleni samo on i još dvojica. Šta nas to briga? Vratite zavodu, a onda kontrolišite zavod. Za svaku grešku bilo kog zavoda iz sfere prosvete, bilo koje agencije, vi ste kao ministarstvo odgovorni. Ako preko vas ide budžetsko finansiranje, pogotovo ste odgovorni. Ne može niko biti samostalan. Inače, naprednjaci izbjegavaju, iako su to obećavali, da ukidaju ove brojne agencije. Imamo preko 150 agencija, od kojih stotinu sigurno nije potrebno. I zašto je to tako? Zašto to ne uradite kad ste obećali? Nikome ne odgovarate. Dakle, da se ovaj novac koji se silom prilika zarađuje zbog monopola na tržištu, jer udžbenik mora da se proda. A šta rade ovi izdavači hrvatski? Obilaze nam škole i podmičuju nastavnike. Hvala. Prepišite vašim studentima da koriste taj udžbenik, a vi ćete dobiti to i to. Hvala. Pa ili novac, ili putovanje, ili nešto treće.